Fudbalski klub Spartak kao i svake godine nastavio je sa tradicijom druženja sa veteranima u sklopu predstojećih praznika, a nakon završene polusezone. Na skupu su se pojavili fudbaleri skoro svih generacija koji su igrali za Spartak. Branislav Jovanović, predsjednik aktiva veterana Fudbalskog kluba Spartak, pozdravio je sve prisutne i na kraju se zahvalio Draganu Simoviću, predsjedniku Fudbalskog kluba Spartak, na podršci koju pruže veteranima. Ja sam izuzetno zadovoljan i zahvalan predsjedniku Simoviću što nalazi vremena da okuplja u zadnje vreme veterane i na ovako jedno lepo druženje. I ništa nema lepše nego mi koji smo igrali pre 30-40 godina kad se nađemo, to su najlepši trenuci. Dragan Simović, predsjednik Fudbalskog kluba Spartak, izjavio da je lično ponosan na veterane koji su godinama igrali za Spartak i koji su mnogo toga uradili da Spartak bude danas poznat. Napravljen je kratak osvrt na proteklu sezonu, sigurno je najveći uspeh plasman u polufinale Kupa Srbije, gde će se plavi golubovi sastati sa Vojvodinom. Očekujem stvarno jednu vrlo uzbudljivu utakmicu sa nekim ovako i lokalnim zanosom između ta dva kluba, tako da stvarno očekujem da i u Subotici i u Novom Sadu prisustujemo dvema velikim utakmicama. Mislim da naše šanse nisu male, ne dajemo Vojvodini ni prednost favorita i smatramo da će biti ta dva meča vrlo neizvesna.